U skladu sa svim propisanim epidemijskim merama na Zlatiboru je završen četvrti i posljednji turnir ligaškog dela u okviru druge ABA lige u kome su odigrani mečevi 11., 12. i 13. kola. U dvorani turističko-rekreativnog kompleksa na Zlatiboru 14 ekipa iz 6 zemalja regiona odigralo je 21 utakmicu. Nakon ovog turnira saznalo se 8 učesnika play-offa koji će na narednom turniru sredinom aprila odlučivati o šampionu učesniku prve ABA lige naredne sezone. Parovi četvrtfinala su Studentski centar Sloboda, Spars Zlatibor, Borac Banja Luka Podgorica, Mladost Zemun, MZT Skoplje. Parovi play-outa su Rabotnički Helios i Lovćen Sutjeska. Četvrtfinale, polufinale i finale igraće se u jednom mestu, a sve faze takmičenja igraće se na dve utakmice na razliku. Podsjećanja radi, Zlatibor je nakon održavanja turnira u Banja Luci i Sarajevu jedini koji je dva puta domaćin ovog takmičenja, u prilog čemu govori dobra organizacija i dobri uslovi za realizaciju ovako značajnog turnira. Uz poštovanje svih epidemijskih mera, takmičari, ali i sudije turnira, imali su priliku da se voze gold gondolom i upoznaju lepote Zlatibora.